Dodik: žrijeban je unaprijed smišljena prevara. Naš delegat se neće povući iz Doma naroda. Predsjednik entiteta RS Milorad Dodik kazao je da je žrijebanje za petog delegata u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine unaprijed smišljena prevara s ciljem da mandat dobije PDP, a izgubi Republika Srpska. Riječ je o najeklatantnijem degradiranju Narodne skupštine RS-a, jer je po Ustavu Bosne i Hercegovine jedino Narodna skupština ta koja bira delegata u Dom naroda i niko drugi, poručio je Dodik. On je dodao da ako je bilo nešto nepravilno, postupak je morao biti vraćen u Narodnu skupštinu, a ne da neko otima RS-u izabrane delegate. Moram da kažem da se naš delegat u Domu naroda neće povući, jer su to garantovana prava Republike Srpske, izjavio je Dodik. Potvrdio je i da niko iz SNSD-a neće prisustvovati današnjoj farsi. Ta farsa ima za cilj jedno, da se RS-u otme njen izabrani delegat koji je izabran u skladu sa Ustavom. Svi delegati koji su izabrani neće se povući i nikakva centralna izborna komisija im ne može oduzeti mandate koje su dobili u skladu sa Ustavom i zakonom, zaključio je Dodik, a prenosi RTRS. Podsjećamo, danas je u Centralnoj izbornoj komisiji održan žreb za petog delegata u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine iz RS-a. U bubnju su bile dvije liste, PDP-ova i SNSD-ova, a peti delegat će biti opozicioni Nenad Vuković. Haos u Izraelu. Ultraortodoksni Jevreji napali auto ministra, kamenjem gađali policajce. Ultraortodoksni Jevreji protestuju na ulicama Jerusalema od utorka, kada izraelski vrhovni sud donio presudu kojom se nalaže vladi da regrutira ultraortodoksne Jevreje u vojsku. Protesti u Jerusalemu protiv regrutacije ultraortodoksnih Jevreja u izraelsku vojsku eskalirali su u nedjelju u nasilje, pri čemu su demonstranti napali službenike za provođenje zakona i automobil izraelskog ministra Jicaka Gold. Knofa. Demonstranti su bacali kamenje na policajce i ministrov automobil dok se vraćao kući, potvrdio je to portparol izraelske policije. Također su zapalili kante za smeće i blokirali autoput paljenjem guma. Portparol ministra izjavio je za CNN da je policija brzo reagovala i evakuisala ministra bez povreda. Video snimci na društvenim mrežama prikazuju demonstrante kako okružuju automobil ministra i udaraju po staklu. Ultraortodoksni Jevreji protestuju na ulicama Jerusalema od utorka, kada je izraelski vrhovni sud donio presudu kojom se nalaže vladi da regrutira ultraortodoksne Jevreje u vojsku. Ova presuda predstavlja prekretnicu, jer su ultraortodoksni Jevreji od osnivanja Izraela bili izuzeti od obavezne vojne službe. Sud je također naložio da vlada prestane finansirati vjerske škole, poznate kao ješive, čiji učenici nisu učestvovali u vojnoj obavezi. Iako su i muškarci i žene u Izraelu obavezni služiti vojsku, presuda se odnosi samo na ovu skupinu. Ova odluka izazvala je bijes među ultraortodoksnom zajednicom koja smatra da bi regrutacija ugrozila njihov način života i vjerske obaveze. Policija je saopštila da je bila prisiljena upotrijebiti silu kako bi rastjerala demonstrante nakon što su ignorisali naređenja da se povuku. Tokom protesta uhapšeno je 5 osoba, od kojih 2 zbog napada na policajce, a 3 zbog bacanja kamenja i drugih predmeta. Policija ozbiljno shvata pokušaje tih nasilnih prekršilaca zakona da kamenjem, motkama, jajima i drugim stvarima povrijede izraelske policajce. Ne postoji veza između zakonitog protesta i krivičnog i nasilnog ponašanja ove vrste, koje može dovesti do tjelesnih i imovinskih povreda, navodi se u saopštenju policije. Očekuje se da će napetosti nastaviti rasti, dok vlada pokušava pronaći rješenje za implementaciju odluke Vrhovnog suda, a ultraortodoksna zajednica nastavlja izražavati svoje nezadovoljstvo kroz proteste. Horor u Hrvatskoj. Mlada majka ubila tek rođenu bebu. Na malenom tijelu vidljivi tragovi davljenja.
Mlada majka ubila je svoje tek rođeno dijete ove subote. Ova 22-godišnjakinja osumnjičena je za teško ubistvo i određen joj je istražni zatvor. Zločin se dogodio na širem području Svetog križa Začretje, nedaleko od Krapine u Hrvatskom Zagorju. U toku je obdukcija tijela bebe u Zavodu za sudsku medicinu i kriminalistiku u Zagrebu, koja će dati odgovore na koji način je tačno beba preminula. Tijelo bebe je, kako prenose hrvatski mediji, u kući pronašao član porodice koji je pozvao policiju. Jutarnji list, pozivajući se na neslužbene informacije, javlja da su na tijelu bebe bili vidljivi tragovi davljenja i porezotina. O tragičnom događaju oglasilo se i Županijsko državno odvjetništvo u Zagrebu. Dežurna zamjenica Županijskog državnog odvjetnika u Županijskom državnom odvjetništvu u Zagrebu zajedno s nadležnim službama policijske uprave Krapinsko-Zagorske 29. juna 2024. godine započela je uvid na javnom mjestu na području Krapinsko-Zagorske županije povodom osnova sumnje na počinjenje kaznenog djela, te je u saradnji sa nadležnom policijskom upravom poduzela druge mjere i radnje iz svoje nadležnosti u cilju utvrđivanja svih okolnosti ovog događaja. Zbog osnova sumnje u počinjenje kaznenog djela teškog ubistva, osumnjičena 22-godišnja hrvatska državljanka je uhapšena, predana pritvorskom nadzorniku i protiv nje je podnijeta krivična prijava nadležnom odvjetništvu.